Turistička organizacija Carigrad organizovala je danas prvi novogodišnji bazar na platovu ispred Centra za kulturu. Učesnici bazara, pored turističke organizacije, bili su i Osnovna škola Hristo Botev i Fondacija Zamisli život. Prema rečima direktora organizacije Vasila Andrejeva, glavni cilj ove manifestacije je ujedinjenje svih ustanova koje rade sa decom. Danas je prevashodno cilj da ujedinimo svu decu, da sa svim ustanovama koje u gradu rade sa decom, koje edukuju decu, da sve ustanove spojimo. Naravno, ne radi samo to turističke organizacije, rade sve ustanove u gradu pod pokroviteljstvom opštine Dimitrovgrad, da nakitimo danas jelku, da tu celokupnu novogodišnju energiju i novogodišnju euforiju prenesemo i na građanstvo i na decu i da se svi zajedno družimo i da sa pozitivnim mislima dočekamo novogodišnju koja je sve bliže i bliže. Učenici osnovne škole prodavali su ručno rađene novogodišnje ukrase, a sredstva od njihove prodaje bit će uplaćena na žiro račun Fondacije Zamisli život, rekla je Kristina Kostov. Fondacija Zamisli život u saradnji sa turističkom organizacijom i osnovnom školom Hristo Botev rešili smo da napravimo akciju Novogodišnji bazar. Sredstva će se sakupljati za osobe obolele od malignih i retkih bolesti i socijalno ugrožene osobe. Najmlađi su jelku okitili svojim novogodišnjim željama, a turistička organizacija će se potruditi da nagradi najkreativnije, kaže Andrejev. Potrudit ćemo se da i mi budemo kreativni i da nagradimo kreativnu decu. Da najkreativnija čestitka koja je upućena Deda Mrazu sa najkreativnijom željom bude ispunjena, to će se desiti sada u petak. Neke želje, sva deca će dobiti poklon, neke želje će biti ispunjene i opet ćemo se družiti uz jednu lepu, interaktivnu i edukativnu predstavu za decu, također na platovu ispred Centra za kulturu i naravno da, kao što sam i naglasio, sa jednim pozitivnim utiskom uđemo u novogodišnje praznike koje nas očekuju. Moja želja je da svi budu živi i zdravi cijele zime. Želim da dobijem lutku. U petak 29. decembra sa početkom u 12 časova biće održan novogodišnji karneval, tokom kojeg će biti izvedena interaktivna predstava Lisa i Deda Mrazu Zemlji čuda, a sva deca do 10 godina dobit će simbolične poklone. Rimokatolička crkva i pravoslavni hrišćani koji vreme računaju po gregorijanskom kalendaru danas slave Božić, najradosniji praznik kojim se obeležava rođenje Isusa Hrista. Prema većini istoričara, rođenje Hristovo je prvi put praznovano u Rimu 336. godine nove ere. Treća faza selekcije i izbora kandidata programa Moja prva plata završena je prošle sedmice, a najkasnije do 29. decembra na portalu će biti objavljena konačna lista poslodavaca sa brojem izvršilaca na odobrenim pozicijama. Zaključivanje ugovora vršit će se u periodu od 1. do 19. januara 2024. godine, što je praktično i početak sprovođenja programa. Angažovanje kod poslodavaca traje 9 meseci bez zasnivanja radnog odnosa, a u istom periodu Nacionalna služba zapošljavanja će isplaćivati novčanu naknadu u iznosu od 28.000 za lica sa srednjim obrazovanjem i 34.000 dinara za lica sa visokim obrazovanjem. Program Moja prva plata se sa uspehom realizuje već četvrtu godinu zaredom i ima za cilj da se podstakne zapošljavanje mladih i pruži podrška privredi u rešavanju problema sa nedostatkom kadrova. Objavljene su nove cene goriva koje će važiti do petka u 15 časova. Cena evrodizela ostala je nepromenjena 195 dinara za litar, dok je benzin Euro Premium BMB 95 poskupeo za 2 dinara, pa se na pumpama prodaje po maksimalnoj ceni od 175 dinara za litar. Uredba o ograničenju cena naftnih derivata traje do kraja decembra. U galeriji Metodi Meta Petrov sutra će biti otvorena izložba dela članova Udruženja likovnih umetnika Pirgos Art iz Pirota. Postavka sadrži 40-ak dela rađenih različitim tehnikama. Otvaranje izložbe zakazano je za 18 časova. Ljubitelji likovne umetnosti ovu izložbu moći će da vide do sredine januara naredne godine. U 13. poslednjem kolu prvog dela prvenstva prve muške regionalne lige Istok košarkaši Dimitrovgrada su u petak uveče na domaćem terenu u sportskom centru Park poraženi od Niškog Triumfa rezultatom 85:69. Posle 13 odigranih kola Dimitrovgrad je 10. na tabeli sa 17 osvojenih bodova. Prvenstvo se nastavlja sredinom januara 2024. godine. Trener Dušan Lilić čestitao je Nišlijama i kratko prokomentarisao meč. Pre svega čestitke ekipi Triumfa na jednoj izvanrednoj utakmici, pogotovo u drugo poluvreme, gde smo malo mi zamenili neke ulogi kao da su oni
bili mi iskusnije, da kažem, ekipa po godinama, kao da oni imaju desetak i više godina u nogama, što se kaže. Ponavljam se iste greške kao i u Aleksincu, 27-9, treća četvrtina, četvrta, pokušali nešto, napravili razliku od 7 razlike, digli na koliko je bilo, 10, ne znam koliko je bilo u treću, na kraju treće četvrtine. Tako da, to je to. U Beogradu je juče održan 7. miting budućih šampiona u organizaciji Atletskog kluba Partizan. Takmičenje je organizovano za sve ljubitelje atletike od atletskih škola do seniora, a nastupilo je blizu 1200 takmičara iz Makedonije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Rumunije, Crne Gore i Srbije. Na mitingu je u konkurenciji mlađih pionira i atletskih škola učestvovalo i 4 dimitrovgradskih atletičara. Lana Petrović je u disciplini skok u vis preskočila 130 cm i osvojila bronzanu medalju, dok je Mateja Stavrov u trci na 60 metara rezultatom 8:29 bio četvrti, a treće mesto izmaklo mu je za jednu desetinku. Predsednik Atletskog kluba Balkan Aleksandar Markov zadovoljan je nastupom i rezultatima mladih atletičara na ovom atletskom mitingu. Vreme sutra ujutru u nizijama, kotlinama i dolinama reka na jugozapadu i jugu zemlje maglovito, tokom dana suvo sa sunčanim intervalima i nadprosečno toplo. Vetar slab do umeren zapadni i jugozapadni, minimalna temperatura od minus 2 do 7, maksimalno od 10 do 16 stepeni. U Dimitrovgradu sutra sunčano i toplo, vetar slab do umeren istočni, minimalno očekivana temperatura 2, maksimalna dnevna 14 stepeni.